u četvrtak od 18, od 18 do 19 časova je ovaj dolaze ljudi znači to je jedno dolaz prikupljanje ljudi oko u 19 časova tačno je lovljenje kolača od 19 do 19:45 Lazarice će pevati etno i duhovnu pjesmu nakon toga slijedi zabava Bravo Band 025 radni dan ljudi će ranije da sigurno dođu ali jedno jedno lepo druženje jedna lepa pjesma jedna lepa igra i veliki broj je zainteresovanih, tako da je nama to odruševljenje i mi smo zadovoljni što možemo da organizujemo i što nam se odazove tako veliki broj.